Grad je ove godine doneo niz mera kako bi olakšao poslovanje sektora koji su najviše pogođeni pandemijom COVID-19. Grad Vranje najnovije tri odluke doneo za najugroženiji sektor, a to su naravno ugostitelji, restorani i kafići. Doneta je naravno i odluka o izmenama i dopunama odluka o javnim površinama, izdavanju javnih površina, gde je predviđena korekcija za subjekte koji su registrovani kao restorani i kafići, gde se umanjuje znači za čak 90%. To njima puno znači. Odluka koja je doneta takođe jeste i umanjenje boravišne takse za 8,3%. I time smo isto hteli da omogućimo i da damo olakšicu pre svega najugroženijem sektoru. Ove tri odluke će biti realizovane tokom godine i nadam se da će privrednicima, a i građanima olakšati poslovanje kako bi se oni adaptirali na nove uslove. Mnogo se polaže na ulaganje u industrijsku zonu, tako da će slobodna zona brzo postati atraktivno mesto, dodaje Nikolić i istakao da su u toku pregovori za dolazak brojnih investicija. 2022. godina biće razvojna godina za grad Vranje, a lako je raditi kada imate dobru sinhronizaciju između rukovodstva grada, resornih ministarstava i države, naglašava pomoćnik gradonačelnika. U toku je realizacija projekta obuka na zahtev poslodavca. Tim projektom želimo dati dodatni podsticaj privredi. Takođe na inicijativi gradonačelnika imamo i projekat kroz samozapošljavanje, to je za proizvodnu delatnost i zanatstvo. Taj projekat će krenuti sa realizacijom nakon usvajanja rebalansa budžeta koji očekujemo da bude usvojen do kraja juna tekuće godine. Time želimo dodatno dati podsticaj malim, pre svega privrednicima i preduzetnicima. Cilj je da se uđe u legalne tokove i suzbije siva ekonomija, a Vranje se pokazalo uspešno u ovoj oblasti u okviru nagradne igre Uzmi račun i pobedi, gde smo kao grad sa najviše poslatih računa i slipova osvojili 20.000 evra koji će biti investirani u rekonstrukciju jednog od tri objekta od javnog značaja. Nikolić poziva građane da se aktivnije uključe i glasaju za rekonstrukciju objekta koji smatraju najznačajnijim. Zapošljavanje mladih je također jedan od prioriteta lokalnog rukovodstva, ali ove godine poziv za stručnu praksu zbog celokupne situacije neće biti raspisan, a plan za narednu godinu već je u pripremi.